Allah, ya Allah, guide me all the way to your Jannah, ya Allah. أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavat mir i selam na Allahu poslanika, Allahog miljenika Muhammeda alejhi salatu wassalam, njegovu časnu porodcu, njegove uzorite ashabe i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvažena braćo, poštovane sestre, uvaženi gledatelji, srijeda je nakon jacije naš ustaljeni termin u kojem se družimo sa knjigom Rijadu Salihin, vrtovi pobožnjaka, čuvenog autora imama Ennevevija rahmetullahi alehi. Za one koji redovno prate, znaju da mi već nekoliko predavanja družimo se sa argumentima i dokazima koji ukazuju na vrijednost namaza općenito, a nakon toga imam Ennevevi rahmetullahi alehi počeo da govori o vrijednostima određenih nafila u islamu. Pa smo u posljednjem predavanju govorili o vrijednosti klanjanja 12 rekjata potvrđenih sunneta u toku dana i noći, pa smo govorili o posebnim argumentima koji ukazuju na vrijednost sabahskih sunneta, argumenti koji ukazuju kako se i na koji način klanjaju, a s druge strane kakva velika nagrada se obećava onim ljudima koji klanjaju sabahske sunnete. Danas, ako Bog da, počinjemo sa 521. stranom za one koji imaju knjigu ovog formata, 199. poglavlje, podnevski sunneti. Imam Ennevi rahmetullahi alehi, nakon što nam je spomenuo argumente koji govori generalno o vrijednosti 12 potvrđenih rekjata na file koji se klanjaju uz farze sabahske, podnevne, ikindijske, akšamske i jacijske, Imam Ennevi počeo je detaljno da govori o vrijednostima svake nafile koja se vezuje za određene farze. Pa smo govorili o nafili koja se vezuje za sabah, a sada govorimo o podnevskim sunnetima. Islamski učenjaci kada govore o ovom pitanju spomenuli su da definitivno znamo da podni namaz ima 4 rekjata kad su u pitanju farzi. Kada su u pitanju sunneti postoje 3 različite opcije kako i na koji način čovjek može klanjati sunnete uz podni namaz. Svakako sve su to varijante, verzije koje su spomenute u vjerodostojnim hadisima od Božjih poslanika i najbolji i najljepše i najvrijednije da čovjek nekada praktikuje ovo, a nekada ono. S druge strane, rekli smo više puta i ponovili, iako određenim osobama nije drago da se takve stvari pojašnjavaju, ali je veoma bitno ljudima pojasniti, nama muslimanima je naređeno klanjati 4 rekjata farza kada je u pitanju podni namaz, a dobrovoljni namazi prije i poslije, ako i čovjek klanja imat će nagradu, ako ne klanja nije griješan. Kažu islamski učenjaci, postoje 3 verzije i 3 opcije kad su u pitanju sunneti koji se vezuju za podni namaz. Pa imamo opciju da klanjamo 2 rekjata sunneta prije podnevni farza i 2 poslije. To je jedna opcija. Imamo drugu opciju da klanjamo 4 rekjata prije podne i 2 rekjata poslije podne. I imamo treću opciju, a to je 4 rekjata sunneta prije i 4 rekjata poslije. To su znači 3 opcije i 3 varijante kako možemo klanjati dobrovoljne nafile i dobrovoljne namaze uz podni namaz. Rekli smo podni namaz ima 4 rekjata, to su farzi. Prije toga se može klanjati 2 rekjata i poslije 2. Možemo klanjati prije podni 4 i poslije 2 i možemo klanjati prije podni 4 i poslije podni 4. Da vidimo šta nam imam Ennevi rahmetullahi alehi spomenuo od argumenata u ovom poglavlju. U 1113. hadisu od Ibnu Omera radijallahu ta'ala se prenosi da je kazao: klanjao sam sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam 2 rekjata prije i 2 rekjata poslije podnevnog farz namaza. Hadis bilježi Buharija i Muslim. Znači, ovaj hadis nam potvrđuje onu prvu varijantu koju smo spomenuli, to je da je Allahov poslanik nekada običavao klanjati 2 rekjata sunneta prije farza, pa bi klanjao 4 rekjata farza i nakon toga bi ponovo klanjao 2 rekjata sunneta. Pa je ovo prva varijanta da se klanja 2 rekjata sunneta prije podne i 2 rekjata poslije. Nakon toga u 1114. hadisu od Aiše radijallahu ta'ala se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme nije izostavljao 4 rekjata prije podnevskog farza. Ovo je druga verzija da Aiša radijallahu ta'ala prenosi i tvrdi da Allahov poslanik nije izostavljao 4 rekjata
sunneta prije podnevnog farza. Kako, hajde da kažemo jednu ruku, pomiriti prividnu koliziju između toga? Ibn Omer kaže ja sam klanjao s poslanikom 2, a Aisha kaže poslanik nije izostavljao 4. Mi znamo da je Aisha radijallahu ta'ala anha bila samo jedna od supruga Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam i ona prenosi ono što je vidjela u svojoj kući. Božji poslanik je klanjao, znači u njenoj kući 4 rekata. Ali nam Ibn Omer prenosi nešto drugo, što Aisha radijallahu ta'ala anha nije vidjela, pa Ibn Omer kaže ja sam klanjao sa Božjim poslanikom alejhi salatu vesselam 2 rekata prije podne, pa podni namaz, nakon toga ponovo 2 rekata sunnita. Pa znači ovo je druga verzija u kojoj Aisha kaže Božji poslanik nije ostavljao prije podni 4 rekata, a vidjeli smo po onom prvom hadisu da je poslije podne klanjao 2 rekata. Nakon toga 1115. hadis od Aisha radijallahu ta'ala se prenosi da je rekla vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem u mojoj kući bi prije podne namaza klanjao 4 rekata sunnita, a nakon toga otišao bi da ljudima predvodi podne namaz, a potom bi se vratio i opet klanjao 2 rekata. Isto tako ljudima predvodio akšam namaz, nakon čega bi se vratio i onda bi u mojoj kući klanjao 2 rekata sunnita. Predvodio bi ljudima jaciju namaz, pa bi ušao u moju kuću i onda bi klanjao 2 rekata sunnita. U ovom hadisu jasno Aisha radijallahu ta'ala anha pojašnjava da je Allahov poslanik klanjao sunnete u kući. Vidjet ćemo poslije iz vjerodostojnih hadisa da je najbolje klanjati sunnete u kući. I u ovom hadisu jasno vidimo da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam klanjao 4 rekata sunneta prije podne i da je klanjao 2 rekata sunneta poslije podne namaza. U 1116. hadisu od Ummu Habibi radijallahu ta'ala se prenosi da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao Allah je džehennemskoj vatri zabranio onoga ko redovno i ustrajno bude klanjao 4 rekata sunneta prije podnevskog farza i 4 rekata nakon njega. Ovo je znači treća verzija, vjerodostojan hadis koji bilježi imam Ebu Davud Tirmizija, da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kazao uzvišeni Allah je vatri zabranio da kažnjava i da, hajde da kažemo, muči osobu koja redovno i kontinuirano bude klanjala 4 rekata sunneta prije podne i 4 rekata poslije. Pa vidimo, braćo, moja draga i cijenine sestre, da kada u pitanju podne namaz postoje 3 validne i vjerodostojnim argumentima potvrđene verzije klanjanja sunneta. U našem narodu je poznata ova jedna verzija da se klanjaju 4 rekata prije i 2 rekata poslije i to je apsolutno lijepo, tačno, utemeljeno. Jedina stvar na koju treba ukazati jeste da su određeni ljudi u datom momentu poprilično kruti i grubi u pogledu osoba koji ne klanjaju verziju koju oni klanjaju. Mi možemo smatrati da trebamo klanjati samo verziju 4 rekata prije i 2 poslije. Ali po kojoj osnovi, po kojem pravu da nekome uskratimo da praktikuje verziju koju kaže Ibn Omer, ja sam klanjao 2 rekata prije sa poslanikom i 2 poslije. I to je praksa Božijeg poslanika. Kako nekome zabraniti verziju da kaže se u vjerodostojnom hadisu uzvišeni Allah će uskratiti vatri tijelo insana koji klanja 4 prije i 4 poslije. Pa znači treba da se učimo toleranciji, treba da se učimo respektu i poštovanju različitih mišljenja. Zato kažem najpotpunije slijedjenje sunneta Muhammeda alejhi salatu vesselam jeste da čovjek nekada klanja 2 prije podne, nekada 4, nekada 2 poslije podne, a nekada 4, znači kako bi na taj način objedinili sve što je spomenuto u pogledu hadisa Božjeg poslanika alejhi salatu vesselam u pogledu podnevske nafile. Nakon toga u 200 poglavlje broj 200 ikindijski sunneti. Nakon što nam je imam En-Nevevi rahmetullahi alejhi spomenuo 3 verzije vezane za nafilu koju Božji poslanik alejhi salatu vesselam klanjao sa podne namazom, prelazi imam Nevevi nekim, hajde da kažem, hronološkim redom. Imali smo sabah i nafilu vezano za sabah, imali smo podne i ikindiju vezano za podne, dolazimo do ikindije namaza i nafila koji se vezuju za ikindiju namaz. Kada je u pitanju ikindija namaz, imamo nafilu koja se klanja prije ikindije, dok nakon klanjanja nafile i namaza došli su vjerodostojni hadisi u kojima se zabranjuje klanjanje nafile sve do zalaska sunca.
Tako da ikindija se razlikuje od podne namaza tako što može se klanjati prije farza, poslije farza se ne može klanjati jer su mnogi vjerodostojni hadisi koji bilježi Buharija i Muslim spomenuli da je Allahov poslanik alejhi selatu vesselam zabranio klanjanje nafile nakon ikindije namaza pa sve do zalaska sunca. Znači kada je u pitanju ikindija imamo samo nafilu koja se klanja prije farza. Kažu islamski učenjaci da kao što i podni namaz ima nekoliko verzija i ikindija namaz ima logične dvije verzije, a to je možemo klanjati 2 rekiata na file, a možemo klanjati i 4 rekiata na file prije ikindije namaz. Sve je to potvrđeno i treba da budemo jedni prema drugima tolerantni kada vidimo nekoga da je prije ikindije klanjao samo 2 rekiata i njegov postupak ima svoje utemeljenje. Oni koji klanjaju prije ikindije 4 rekiata i njihov postupak ima svoje utemeljenje. Pa da vidimo šta nam je Imam En-Nevi rahmetullahi alejhi spomenuo u ovom poglavlju. Alija ibn Abi Talib radijallahu ta'ala kazuje prije ikindijskog farza vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme klanjao bi 4 rekata sunneta, rastavivši ih selamom koji je donosio na Allahu bliske meleke i na muslimane i mu'minke koji se za njim povodi. Imam Alija radijallahu ta'ala anhu zet Allahov poslanika, 4. pravedni halifa, prenosi nam ovaj hadis u kojem stoji da Allahov poslanik alejhi selatu vesselam klanjao bi 4 rekata sunneta, 4 rekata prije ikindijskog farza. Pa znači ovo je jasan dokaz u kojem se potvrđuje da Allahov poslanik alejhi selatu vesselam prije ikindije imao običaj klanjati 4 rekata na fili. U drugom hadisu stoji u 1120. hadisu od Ibn Omara radijallahu ta'ala se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme kazao: Allah se smilovao osobi koja prije ikindijskog farza klanja 4 rekata. Hadis bilježi imam Ebu Davud i Tirmizija. Kaže Allahu poslanik alejhi selatu vesselam u ovom drugom hadisu, imali smo prvi hadis u kojem Ali radijallahu ta'ala anhu tvrdi da je bila praksa, znači ajde da kažemo imamo dvije vrste hadisa Božijeg poslanika. Imamo hadise koji su govornog karaktera i imamo hadise koji su znači postupci Božijeg poslanika. Pa smo imali prvi hadis koji nam potvrđuje da su postupci Božijeg poslanika bili takvi da je klanjao 4 rekata prije ikindije sunneta, a nakon toga dolazi nam hadis gdje Allahov poslanik obećava posebnu nagradu osobi koja klanja 4 rekata prije ikindije namaza, pa kaže Allahov poslanik alejhi selatu vesselam: Rahim Allahu imra'an salla qabla al-asri arba'an. Allah neka se smiluje i Allah se smilovao osobi koja prije ikindijskog farza klanja 4 rekata. Pa znači čovjek vjernik bi trebao da se trudi u granicama svoje mogućnosti da prije ikindije namaza klanja 4 rekata jer je to bila praksa Božijeg poslanika, a s druge strane i znači Allahov poslanik je izrekao poseban hadis u kojim postiče na klanjanje ove nafile. Svakako treba spomenuti, i mi smo o tome više puta govorili, da ova 4 rekata ili 2 rekata, shodno znači drugim predajama, oni ne potpadaju pod kategoriju 12 rekata potvrđenih sunneta za koje obavljanje njihovo je obećana opet posebna nagrada. Pa smo mi u proteklim predavanjima kazali da Allahov poslanik obećao posebnu nagradu, kuću u džennetu osobi koja u toku dana klanja 12 rekata na fili. Pa su kazali islamski učenjaci da su to 2 rekata prije sunneta, 2 rekata sunneta prije sabahskih farza, 4 rekata sunneta prije podne i 2 poslije. 2 rekata poslije akšama i 2 rekata poslije acije, to je 12 rekata. Znači, među tih 12 rekata se ne ubrajaju na file 2 ili 4 rekata uz ikindiju. Ali to ne isključuje da ikindijski sunnet imaju svoju posebnu nagradu koja je spomenuta u ovom hadisu. U 1121. hadisu stoji opet od Alije radijallahu ta'ala da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem prije ikindijskog farza klanjao 2 rekata. Hadis bilježi imam Ebu Davud. Iako u pogledu ovog hadisa postoji, hajde da kažemo, razilaženje kod islamskog učenjaka da li je vjerodostojan ili nije, ali znači vidimo da i ovdje od samog jednog ashaba, od Alije radijallahu ta'ala prenesena su 2 hadisa, u jednom stoji da je Allahov poslanik klanjao 4 rekata, u jednom stoji da je klanjao 2 rekata, pa znači vraćamo se na ono isto pravilo, a to je pravilo da Allahov poslanik alejhi selatu selam kada su pitanje na file nekada prakticirao jednu stvar, nekada prakticirao drugu stvar.
Nakon toga Imam En-Nevevi rahmetullahi alejhi počinje sa 201. poglavljem akšamski sunneti prije i poslije farza. Akšamski sunneti poglavlje 201. na 523. stranici. Akšamski sunneti prije i poslije farza. Samo ovo, ajde da kažemo, poglavlje, njegov naslov nam otkriva da i akšam namaz ima na filu koja se klanja prije i ima na filu koja se klanja poslije farza. Ono u našim podneblju definitivno je poznata praksa da dok se uči ezan za akšam, uči se i kamet i klanjaju se farzi. Ako pogledamo sunnet Božih poslanika, alejhi salatu vesselam, vidjet ćemo da oni za vrijeme Božih poslanika nisu tako prakticirali, već ezan bi se proučio, pa bi se sačekalo, ajde da kažemo, jedan kraći period u kojem su ljudi imali vremena da klanjaju 2 rekiata, nakon toga bi se učio i kamet. Tako da znači tačno je da akšam namaz ima svoju nafilu prije akšama i ima nafilu poslije farza, s tim što potvrđeni sunneti su oni koji se klanjaju poslije, dok ovi koji se klanjaju prije, to je znači opća nafila koja se klanja između svakog ezana i kameta. U svakom slučaju, ono što je bitno zapamtiti, da praksa koja je prisutna na našem podneblju nije neispravna, ispravna je, ali ako se može vremenom, hajde da kažemo, uvesti ta neka pauzica od 5 minuta možda kada se prouči akšamski ezan, da znači se ostavi ljudima nekih 5 minuta da mogu klanjati 2 rekiata, to bi definitivno bilo lijepo. S druge strane, ako ima ljudi koji su postili, lijepo da se ostavi nekoliko minuta ljudima vremena da ljudi mogu pojesti nekoliko datula, da mogu popiti čašu vode i tako dalje. Tako da, ako iščitajemo detaljno sunnet Božijeg poslanika, vidjet ćemo da nakon ezana za akšam namaz Allahu poslanik alejhi salatu vesselam preporučuje klanjanje 2 rekiata, a vidjet ćemo da je to bila i praksa velikog broja ashaba. Kaže se u knjizi Rijadu Salihin, ranije smo naveli hadis Abdullah ibn Omara pod brojem 1098 i hadisa Iše radijallahu ta'ala pod brojem 1115, koji su vjerodostojni i koji jasno ukazuju na to da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem nakon akšamskog farza klanjao 2 rekiata sunneta. Definitivno mnogo je hadisa koji potvrđuju praksu Božijeg poslanika da je Božji poslanik klanjao 2 rekiata na file poslije farza. I to je nešto što je alhamdulillah i kod nas prisutno, tako da to nešto ne treba mnogo dokazivati, vjerodostojni hadisi Buhari i Muslima to potvrđuju. U 1122. hadisu od Abdullah ibn Mughaffala radijallahu ta'ala se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: klanjajte prije akšamskog farza, klanjajte prije akšamskog farza, klanjajte prije akšamskog farza. 3. put je rekao onaj ko hoće. Hadis bilježi imam Buharija. Znači u ovom hadisu vidimo da je Božji poslanik preporučio, čak u naredbenoj formi kaže: klanjajte prije akšama, klanjajte prije akšama, klanjajte prije akšama. Pa je 3. put Allahov poslanik kao da se pobojao da to ljudi ne bi uzeli da je to obaveza, pa kaže onaj ko hoće. I to je ono što mi cijelo vrijeme pokušajemo našim narodu da pojasnimo, razlike između farza i sunneta. Klanjajte, ali ko hoće. Ne smijemo nekog brata muslimana mrziti ili prezirati samo zato što ne klanja neke sunnete koje mi klanjamo. Vidimo da je Allahov poslanik podučavao svoje ashabe toleranciji. Klanjajte, klanjajte, klanjajte onaj ko hoće. Znači tu su dobrovoljni namazi, ali kada u pitanju farz, tu znači nema, hajde da kažemo, nikakvog tolerisanja, već je to nešto što je obaveza i mora se ispuniti. Pa znači iz ovog hadisa jasno vidimo da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam naređivao, preporučivao da se klanjaju sunneti i prije akšamskog farza nakon ezana, ali je to opet ublažio govoreći neka klanja onaj ko hoće, što se jasno, znači iz čega jasno vidimo i iz čega se jasno zaključuje da to nije obaveza. Nakon toga od Enesa radijallahu ta'ala se prenosi da je kazao: vidio sam stari ugledne ashabe kako se natječu oko toga ko će od njih stati iza stubova kako bi klanjali sunnete prije akšama. Enes, ovaj hadis isto bilježi imam Buharija, Enes radijallahu ta'ala, iako je proveo 10 godina služeći Božjeg poslanika, on kaže: ja sam, iako iskusan, gledao sam stari i ugledni ashabe, znači koji su bili prepoznatljivi po tome da su, ajde da kažemo, dosljedno slijedili sunnet Božijeg poslanika. Kada bi se završio, kaže, ezan akšamski, vidio sam ih ja svojim očima kako se oni natječu ko će stati za nekog stuba da klanja na filu. To je opet jedan novi propis da je pohvalno i lijepo kada čovjek klanja ispred sebe ima takozvanu perdu ili sutru, a to je nešto u visini čovjekove podlaktice minimalno, znači da bude to neka stolica ili neki
neki stup ili neki zid ili znači nešto drugo, da čovjek ne klanja znači na nekom, nazovimo ga, otvorenom prostoru. Pa kaže Enes radijallahu ta'ala anhu, vidio sam ljude kako se natječu ko će stati kod kojeg stuba u džamiji Božijeg poslanika alejhi selatu vesselam i da klanja 2 rekjata na file prije akšamskih farza. Pa nam je ovaj hadis kojeg bilježi imam Buhari od Enesa radijallahu ta'ala anhu jasno potvrđuje da su ashabi klanjali na filu prije akšama. U 1124. hadisu opet od Enesa radijallahu ta'ala anhu se prenosi da je rekao: u vrijeme Allahovog poslanika alejhi selatu vesselam klanjali smo 2 rekata namaza nakon što bi zašlo sunce. A prije akšamskog farza nekoga upita, a da li ih je klanjao Allahov poslanik, on odgovori: viđao nas je kako ih klanjamo i nije nam ni naredio, a ni zabranio da ih klanjamo. Hadis bilježi imam Muslim. Kaže opet Enes radijallahu ta'ala anhu, a ovo je treća vrsta hadisa Božjeg poslanika. Rekli smo da imamo vrstu hadisa koji izgovori poslanik, njegova praksa, i to su hadisi. I imamo treću vrstu, a to je da Božji poslanik nešto vidi i odobri, takozvani el-iqrar, odobrinje. Kao što je Božji poslanik vidio Halid ibn Velida da jede jednu životinju koja je prisutna dole kod Arapa, dab. Božji poslanik to nije jeo, jer nije volio, nije naučio, nije znači jednostavno imao ni želju da to jede, ali je vidio Halid ibn Velida i nije mu to negirao. Imamo mnogo drugih stvari koji se uzimaju u islamu propisi na osnovu toga da je određenu stvar Božji poslanik viđao kod ashaba, nije im negirao. Pa kaže Enes ibn Malik radijallahu ta'ala anhu, mi smo prije farza, a nakon ezana za akšam namaz klanjali 2 rekjata, Božji poslanik bi nas gledao, niti bi rekao da, niti je rekao ne, što znači odobrio je, znači odobrio je to Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Kaže se u hadisu 1125. opet od Enesa radijallahu ta'ala, bili smo u Medini, pa kada bi muezin proučio ezan za akšam namaz, ashabi bi požurili da stanu naspram džamijskih stubova, pa bi onda klanjali 2 rekjata sunneta. Ukoliko bi neki stranac ušao u džamiju, pomislio bi da je namaz već obavljen zbog mnoštva onih koji su klanjali ova 2 rekjata. Hadis bilježi imam Muslim. Kaže Enes radijallahu ta'ala, kada bi završio ezan za akšam, ashabi su pohitili da klanjaju, znači kod džamijskih stubova. Kaže, kada bi došao neko ko ne zna tu praksu, on bi pomislio ljudi su već klanjali i farze i nakon farza zikrili, nakon toga ustali da klanjaju sunnete. Koliko je ljudi klanjalo te sunnete? Svi ovi hadisi bez imalo znači sumnje ukazuju na to da je praksa ashaba bila i Božjeg poslanika alejhi selatu vesselam da su klanjali 2 rekjata prije akšama, a da ne govorimo da znači 2 rekjata, već smo spominjali vjerodostojne argumente od Aiše, od Ibn Omara, da je Allahov poslanik alejhi selatu vesselam običavao klanjati farze, pa bi ušao u kuću kod Aiše i klanjao bi 2 rekjata akšamskih sunneta, i rekli smo da ova 2 rekjata akšamskih sunneta potpadaju pod broj 12 rekjata potvrđenih sunneta za koje su obećane posebne nagrade. Nakon toga u 202. poglavlju Imam en-Nevevi idemo redoslijedom. Govorili smo o sabahskim sunnetima, podnevskim sunnetima i kindijskim, akšamskim dolazi nam na red jacijski sunneti. Kažu islamski učenjaci u pogledu jacijskih sunneta, svakako muslimani prilikom nastupanja namaskog vremena uči ezan, nakon toga se ostavlja jedan period u svakom namazu, pa se uči i kamet gdje se klanjaju farzi. Kada je u pitanju jacija namaz, vi znate da je u našem podneblju prisutno i poznata praksa da ljudi u većini slučajeva klanjaju 4 rekjata i nema inšala u tome ništa loše ni sporno. Svakako, vrijeme od ezana do ikameta je vrijeme kada čovjek može klanjati na filu, jer je to vrijeme u kojem je dopušteno klanjati na filu. Ono što je potvrđeno, Božji poslanik alejhi selatu vesselam kaže, između svakog ezana i ikameta ima dobrovoljna nafila, mogu se klanjati 2 rekjata. Pošto je ovo vrijeme u kojem je dopušteno klanjati na filu, čovjek može klanjati 2 rekjata, može klanjati 4, kao što se kod nas praktikuje, može se klanjati 6 ili više, s tim što jedini problem je obavezivanje ljudi da svaku noć trebaju klanjati 4 rekjata,
znači i s druge strane da oni koji klanjaju samo 2 rekata da se na njih gleda malo pogledom prezira, ljutnje i mržnje i tako dalje, što je neispravno. Pa vidjeli smo da je Allahov poslanik ashabe podučavao toleranciji prije akšam namaza, neka klanja ako hoće, znači Allahov poslanik je podučavao ljude toleranciji, tako i prije jacije namaza mogu se klanjati 4 rekata, nije ništa sporno, ali ne da se ljudi u jednu ruku obavezuju svaku veći 4 rekata, može čovjek nekada klanjati 2 rekata, može nekada 4, a može nekada klanjati i više ako za to postoji vremena. Kaže se u knjizi Rijad Salihin, na ovu temu prethodio je hadis 1098. koji prenosi Abdullah ibn Omer radijallahu ta'ala koji se navodi: klanjao sam sa Allahovim poslanikom 2 rekata poslije jacijskog farz namaza. I hadis 1099. koji prenosi Abdullah ibn Mugafel radijallahu ta'ala kojim se kaže da Allahov poslanik alejhi selatu selam rekao: između svaka 2 ezana je namaz. Znači, općeniti hadisi nam govori da se prije jacije farza mogu klanjati 2 rekata, može i 4, može i 6, zato što je to vrijeme opće na fili, a kada je u pitanju jacija, odnosno na fila poslije jacije, onda je potvrđeno da je Allahov poslanik klanjao 2 rekata sunneta i ta 2 rekata također potpadaju pod kategoriju 12 rekata potvrđeni sunneta. Znači da se vratimo iz početka, Allahov poslanik alejhi selatu vesselam obećao je posebne nagrade za osobe koji klanjaju 12 rekata na file u toku dana. Tih 12 rekata jesu 2 sunneta prije sabaha, 4 sunneta prije podne, 2 sunneta poslije podne, 2 sunneta poslije akšama i 2 rekata sunneta poslije jaci. Kad su u pitanju sabahski sunneti, kazali smo da je Allahov poslanik izrekao posebne hadise u kojima je spomenuo vrijednost klanjanja sabahskih sunneta do te mjere da je kazao 2 rekata sabahskih sunneta draži su Allahu od svega što obasja sunce. Kada je u pitanju na fila podne namaza, rekli smo da postoje 3 varijante. Možemo klanjati 2 rekata prije i 2 rekata poslije, 4 rekata prije i 2 rekata poslije ili 4 rekata prije i 4 rekata poslije. Definitivno većinska praksa Božjeg poslanika jeste bila da je klanjao 4 rekata prije i 2 rekata poslije, ali u vjerodostojnim hadisima je zabilježeno da je Allahov poslanik klanjao i 2 rekata prije i 2 rekata poslije. Kad su u pitanju podnevski sunneti, posebna nagrada je obećana onima koji klanjaju 4 rekata prije i 4 rekata poslije farza, jer Allahov poslanik alejhi selatu selam kazao, znači da je to posebna nagrada, obećavajući znači posebnu nagradu osobama koji klanjaju 4 rekata prije i 4 rekata poslije podne. Kada je u pitanju ikindija, rekli smo da prije ikindije se može klanjati 2 rekata, može se klanjati 4 rekata i Allahov poslanik je izrekao posebne hadise koji podstiču na klanjanje 4 rekata na file prije ikindije namaza. S tim što ovi rekati, rekli smo, odnosno na fila ne potpada po 12 rekata potvrđenih sunneta. Kada je u pitanju akšam namaz, možemo klanjati na filu prije i možemo klanjati 2 rekata poslije. 2 rekata akšamskih sunneta potpadaju pod kategoriju 12 rekata potvrđenih sunneta i na kraju jacijska nafila. Može se prije jacije klanjati 2, a može se klanjati 4 i poslije jacije Allahov poslanik bi običavao klanjati 2 rekata i to su 2 rekata koji potpadaju pod pojam i kategoriju 12 rekata potvrđenih sunneta. Nakon toga Imam Nevi rahmetullahi alejhi prelazi na jedno novo poglavlje, a to je nakon što smo vidjeli i pročitali hadise koji govori o sunnetima koji se vezuju za dnevni namaze, postavlja se logično pitanje, a šta je sa džumom namaz? Jer džuma namaz je jedan poseban namaz koji se klanja petkom umjesto podni namaza. Umjesto poseban namaz ne klanja se podne, već se klanja džuma namaz sa svojim uvjetima koji su inša Allah svima nama poznati. Pa da vidimo kakva je bila praksa Božjeg poslanika alejhi selatu vesselam u pogledu džume namaza. Ono što spominju islamski učenjaci u ovom poglavlju jeste činjenica da čovjek musliman kada dođe u džamiju petkom, propisano je prilikom ulaska u džamiju ne samo petkom i mimo petka da klanja 2 rekata takozvanog pozdrav džami tahijetul mesdžid. Vrijeme prije podne namaza je vrijeme u kojem je dozvoljeno klanjati na filu, pa je dozvoljeno čovjeku da prije podne namaza, odnosno prije džume namaza, klanja na filu dok imam ne dođe na mimber. Znači prije namaza džume čovjek može klanjati 2 rekata i sjesti, ili može ako ima elana, ima htjenja, ima volje,
da klanja 2 po 2 rekiata sve dok ne počne imam sa hudbom. To je znači na fila prije džume namaza, klanjaju se 2 rekiata prilikom ulaska u džamiju i onaj ko hoće da nastavi da klanja još 2 po 2 ima pravo sve do džume. Kada je u pitanju na fila poslije džuma namaza imamo 2 vjerodostojna hadisa koji potvrđuju da Allahu poslanik alejhi selatu vesselam preporučuje da se klanjaju ili 2 ili 4 rekiata. To je ono što je zabilježeno u vjerodostojnim hadisima Božjeg poslanika. Ono što nalazimo na našem podneblju još određenim nekim državama, da ljudi poslije džume namaza ponovo klanjaju podni namaz kao iz neke sigurnosti ako ne bude džuma primljena. To znači nema nikakvo utemeljenje u hadisima Božjeg poslanika alejhi selatu vesselam. Ima utemeljenje u govoru određenih učenjaka, a to je njihov ičtihad koji znači, hajde da kažemo jednu ruku, nema utemeljenje u hadisima Božjeg poslanika alejhi selatu vesselam. Kaže se u Rijadu Salihinu, kad su u pitanju sunneti džuma namaza, na ovu temu govori hadis 1098 koji prenosi Abdullah ibn Omer radijallahu ta'ala anhu, u kojem se između ostalog navodi da Allahu poslanik alejhi selatu vesselam klanjao 2 rekata poslije džuma namaza. Hadis bilježi Buharija i Muslim. U hadisu 1126 od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala prenosi da Allahu poslanik alejhi selatu vesselam rekao: kada neko od vas klanja džuma namaz, neka poslije njega klanja 4 rekata. Kada neko od vas klanja džuma namaz, neka klanja 4 rekiata. Pa imamo znači verziju da klanjamo 4 rekiata, imamo verziju da klanjamo 2 rekiata. Neki učenjaci su pokušali da, ajde da kažemo, u komentaru ovih hadisa spomenu činjenicu da čovjek ako će klanjati u džamiji, klanjat će 4 rekiata, ako će klanjati kod kuće, klanjat će 2 rekiata, ali Allah najbolje zna, ispravno je da i jedna i druga verzija se mogu klanjati na oba mjesta. Pa čovjek može poslije džume da ne klanja ništa, jer rekli smo u osnovi to je na fila. Čovjek nakon što klanja džuma namaz preda selam, ako ima obaveze fantashiru fil ard. Allah dželešanu kaže u suri El-Džum'a fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard. A kada završite farz namaz džumu, vi se raziđite po zemlji, tražite Allahove blagovati i nijamete, znači radite. Čovjek ako ne klanja ništa nakon džume od nafila nije griješan. Ako hoće, može klanjati 2 rekiata, ako hoće, može klanjati 4 rekiata. Ako hoće i može klanjati 2 rekiata u džamiji ili 2 rekiata kod kući. Ili 4 rekiata u džamiji ili 4 rekiata kod kući. Inšallah biznila, sve je to ispravno. Znači, nakon džume namaza čovjek može klanjati ili 2 ili 4 rekiata i sve je to potvrđeno vjerodostojnim hadisima Allahu poslanika alejhi selatu vesselam. Kaže se u hadisu 1127 od Ibn Omera, prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem nakon farza džuma namaza ne bi klanjao na filu sve dok ne bi došao kući, pa bi onda u svojoj kući klanjao 2 rekiata. Vidimo znači u ovom hadisu da Abdullah ibn Omer prenosi da Allahov poslanik posle džumi ne bi klanjao ništa, otišao bi kući i u kući bi klanjao 2 rekiata. A u ovom prvom hadisu je spomenuto kada od vas neko klanja džumu, neka klanja 4 rekiata nakon njih. Pa znači shodno tome određen broj učenjaka i kazao ovaj hadis se odnosi onda kada čovjek klanja na filu kod kuće klanjat će 2 rekiata, a ovaj prvi hadis se odnosi kada čovjek klanja na filu u džamiji, ali smo rekli inšallah bizna da je tačno ispravno, da nema smetnje da čovjek klanja 2 rekiata u džamiji ili 2 rekiata kod kuće ili 4 rekiata u džamiji, 4 rekiata znači kod kuće, 4 kod kuće ili 4 u džamiji. Nakon toga 204. poglavlje na 525. stranici Imam En-Nevevi rahmetullahi alejhi kaže: pohvalno je i poželjno sve vrste nafila klanjati u kući, bez obzira na to da li se radilo o pritvrđenim sunnetima ili o drugim vrstama nafila. Prilikom klanja nafile naređeno da se pomjera s mjesta na kojem je obavljen farz namaz ili da se između farza i nafila namaz barem nešto progovori. Imam En-Nevevi rahmetullahi alejhi poznat je bio kao veliki alim, veliki učenjak, imao je djela u kojima je pisao o komentarisao hadise, imao je svoje djela u kojima je pisao fikske, znači propise, imao je djela u, ajde da kažemo, više islamskih disciplina. Zato ćemo vidjeti da je on
u mnogim stvarima mnogo toga pojasnio u samim naslovima ovih poglavlja u Rijadu Salihinu, pa je veoma bitno da čovjek prilikom čitanja knjige Rijadu Salihin pažljivo pročita naslove, jer se nekad u naslovima krije mnogo znanja koje Imam En-Nevevi rahmetullahi alihi rezimirao i sažeo u taj dotični naslov. Pa ovdje kaže Imam Nevevi 204. poglavlje na 525. stranici: pohvalno i poželjno sve vrste nafila klanjati u kući. To je prvi propis kojeg nam Imam En-Nevevi rahmetullahi alihi spominje u ovom poglavlju, to je da je pohvalno i poželjno sve nafile koje smo spomenuli klanjati u kući. Kod nas, mi smo rekli, o tome više puta govorili, ezan je poprilično izgubio svoju ulogu. U osnovi ezan treba da samo ljudima obznani nastupanje namaskog vremena, a nakon toga, nakon 10, 15 ili 20 minuta da se uči u džamijama i kamet i da ljudi klanjaju farze. Tada bi ljudi imali vremena da u svojim kućama abdesti, klanjaju sunnete i lagano krenu do džamije. Kao što je običaj u velikom broju država arapskog svijeta u današnjem vremenu. Pa je znači pohvalno sve vrste nafila klanjati u kući. Svakako klanjati nafilu u džamiji je ispravno, ali ćemo vidjeti u hadisima Božijeg poslanika alejhi selatu vesselam da je nafila vrijednija i sevapnija da se klanja kod kući. Zato Imam Nevevi kaže na početku ovog poglavlja: pohvalno i poželjno sve vrste nafila klanjati u kući. To je prvi propis iz ovog poglavlja, da je pohvalno i poželjno sve vrste nafila klanjati u kući. Dobro, druga stvar, kaže Imam En-Nevevi, bez obzira da li se radilo o potvrđenim sunnete ili drugim vrstama nafila. To je jedan propis. Prilikom klanjanja nafile je naređeno da se pomirimo sa mjesta na kojim se obavlja farz namaz ili da se između farza i nafila namaza barem nešto progovori. Drugi propis kojeg nam Imam En-Nevevi rahmetullahi alihi želi spomenuti u ovom poglavlju, a vezuje se za nafile, da farz namaz ne treba spajati sa nafilom koja se klanja poslije farza. Kada imamo neki farz, prije farza klanjamo sunnete, svakako da se poslije toga uči i kamet i na taj način mi rastavimo sunnete od farza i kametom. Dok kada je u pitanju nafila koja se klanja poslije farza, pohvalno i lijepo je da se ta nafila poslije farza odvoji od farza. 4 su načina i metode kako čovjek može farz namaz odvojiti od nafili koju klanja poslije. Prvi način je da čovjek klanja farze i nakon toga sjedi i zikri, zikrove koje Allahu poslanik alejhi selatu selam učio poslije namaza i nakon toga klanja nafilu. Znači rastavio je farze i nafilu zikrovima. Imamo drugu verziju da čovjek iziđe iz džamije i ode kući klanjati nafilu. Čovjek preda selam, sjedi i zikri, ode kući, kod kuće klanja nafilu. To je možda i najbolja verzija shodno hadisima Božijeg poslanika. Imamo treću verziju da čovjek preda selam i nakon toga se pomjeri i ode na drugi dio džamije i klanja nafilu, da se jednostavno zna da su to dva odvojena ibadeta. I treća stvar, shodno opet hadisima Božijeg poslanika, da čovjek kada klanja farze, preda selam, sa nekim nešto porazgovara jer ima neku dunjačku potrebu, nakon toga znači klanja farze. Na taj način, tim razgovorom, on je odvojio sunnete od farza. Pa vidimo, kaže Imam Nevevi, prilikom klanjanja nafile naređeno da se pomjeri sa mjesta na kojim su obavljeni farz namazi. Znači, govori o nafili poslije farza, da se čovjek pomjeri ili da se između farza i nafile barem nešto progovori. Dobro. U 1128. hadisu od Zaid ibn Sabita radijallahu ta'ala prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o ljudi, klanjajte u svojim kućama. Uistinu je najbolji onaj namaz koji čovjek klanja u svojoj kući osim obaveznih farz namaza. Hadis bilježi Buharija i Muslim. Allahu poslanik kaže: o ljudi, doziva Allahu poslanik ljudi i kaže: o ljudi, klanjajte u svojim kućama. Klanjajte ljudi u kućama. Ostavite dio namaza za kuću. Nemoj da sve klanjate u kućama. Vidjet ćemo u drugim hadisima, jasno kaže Božji poslanik, ostavite neke nafile i za kući. Pa kaže Allahu poslanik alejhi selatu vesselam: uistinu je najbolji onaj namaz koji čovjek klanja u svojoj kući osim obaveznih farz namaza. Najbolje je da čovjek klanja nafile u svojoj kući. Osim farz namaza, farz namazi znači oni su bolji da se klanjaju u džamiji. Kaže se u drugom hadisu 1129. Ibn Omara radijallahu ta'ala se prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: klanjajte neke dobrovoljne namaze i u svojim kućama, nemojte svoje kuće pretvarati u mezarluke. Hadis bilježi Buharija i Muslim. Klanjajte dio svojih namaza i u kućama.
Klanjamo farze u džamijama, neke na file klanjamo i u džamijama, ali dio toga ostavite iza kuće. Nemojte, kaže, od svojih kuća praviti mezarluke. U mezarlucima se ne može klanjati. Pa kaže Božji poslanik, nemoj da vam kuće budu slične, nemoj da naliče mezarlucima u kojima se ne može klanjati. U vjerodostojnim hadisima Allahov poslanik alejhi selatu vesselam zabranio je klanjanje u mezarevima, osim u mezarlucima, osim dženazije namaza koja se može klanjati u mezarlucima, mimo toga nije dozvoljeno klanjati u mezarlucima neki od propisanih namaza. Pa kaže Božji poslanik, nemojte od svojih kuća praviti mezarluke, pa da u njima ništa ne klanjate. Nemojte sve klanjati u džamiji. Klanjajte farze u džamiji, a sunnete klanjajte u svojim kućama. U 1130 hadisu, 130. hadisu od Džabira radijallahu ta'ala se prenosi da Allahov poslanik alejhi selatu vesselam rekao: kada neko od vas klanja namaz u džamiji, neka ostavi dio namaza i klanja ga u svojoj kući, jer uistinu će Allah u kući zbog njegovog namaza dati veliko dobro. Allahu ekber. Kaže Allahov poslanik, ostavite dio namaza da ga klanjate u kući, Allah će zbog tog namaza dati posebnu nagradu i poseban blagoslov i poseban beričet u kući zbog tog namaza. Vraćamo se ponovo u hadisu, kada neko od vas klanja namaz u džamiji, neka ostavi dio namaza i klanja ga u svojoj kući, jer uistinu će Allah u kući zbog njegovog namaza dati veliko dobro. Pa vidimo znači da je Allah poslanik alejhi selatu vesselam preporučio da se ostavi dio namaza, znači na fila namaza, jer farze svakako klanjamo u džamiji, da se ostavi da se klanjaju u džamijama kako se od kuća ne bi pravili mezaristani, a s druge strane nam obećava da će u toj kući Allah podariti blagoslov, beričet, sreću, zadovoljstvo. Zbog čega? Zbog tog namaza koji se klanja u toj kući. Nakon toga Imam Nevi rahmetullahi alihi spomenuo je hadis od Omara ibn Ata, pripovijeda da je Nafja ibn Budžubeir. Ovo je jedan duži hadis kojeg ne bi da čitamo kompletnog, već ono što nam je interesantno, da je Muavija radijallahu ta'ala anhu vidio jednog čovjeka kako je nakon džumije namaza odmah ustao i klanjao sunnete. Kao što mi možemo kada odemo u Meku i Medinu, pa znači na džumi namazu sjedi hiljade i stotine hiljada ljudi i nakon što se preda selam, velik broj ummeta ostane i sjedi da zikri, osim određenih državljanstava, jer se mogu vidjeti po izgledima i po odjeći. Među njima su Turci, Afganistanci, pa i naši Bošnjaci. Odmah posle farza skoči i da klanjaju sunnete. Muavija radijallahu ta'ala anhu je vidio čovjeka koji klanja tako, pa ga je Muavija pozvao kod sebe da ga posavjetuje i kaže Muavija radijallahu ta'ala anhu: nikada više nemoj uraditi ono kako si sad postupio. Ovaj hadis bilježi svakako Imam Muslim, što znači sigurno vjerodostojan hadis da je Muavija radijallahu ta'ala vidio čovjeka kako nakon džumi odmah klanja sunnete, pa ga je pozvao da ga posavjetuje. I kaže mu Muavija: nikada više nemoj raditi onako kako si danas postupio. Nakon što klanjaš farz, džuma namaza, nemoj odmah pristupiti klanjanju drugog namaza, sve dok ne progovoriš ili dok se ne pomjeriš s mjesta na kojim si klanjaju. Jer u istinu Allahov poslanik alejhi selatu vesselam tako nam je naredio da ne spajamo namaz sa namazom, već da između namaza makar progovorimo ili se pomjerimo s mjesta na kojim smo klanjali. Hadis bilježi Imam Muslim, vjerodostojan hadis od Muavije, da on kaže: naredio nam je poslanik, naredba, da ne spajamo na filu nakon farza sa farzima. Ili da progovorimo, ili da se pomjerimo, ili da znači klanjamo na filu kod kući. Spomenuli smo četiri načina kako čovjek može rastaviti na filu od farza. Rekli smo prvi način da čovjek nakon farza sjedi zikri, kao što je običavao Božji poslanik, ali se radi sam nakon toga klanja na filu. Pa je farz i na filu odvojio zikrom. Imamo drugu verziju da čovjek iziđe iz džamije i klanja na filu kući, jer je Božji poslanik kazao: najbolji namaz je kod kući, ostavite dio namaza kod kući, Allah će dati bereket zbog namaza koji se klanja u kući. Ili da čovjek s nekim nešto progovori, da čovjek koji sjedio do njega klanjao, da sa njim nešto porazgovara, nakon toga da klanja, ili da ode na drugi dio džamije, znači se pomjeri sa mjesta na kojem je klanjao farze. To je, alhamdulillah, prisutna praksa u velikom broju naših džamija, da ljudi nakon što klanjaju farze odu na drugi dio džamije i na taj način rastavi farze od sunnita.
Nakon toga imam An-Nawawi rahmetullahi alejhi spomenuo nam je jedno novo poglavlje, a to su hadis koji govori o podsticanju na obavljanje vitr namaza. Mi ćemo za Allahu pomoć zaustaviti se ovdje kod 1132. hadisa na 526. stranici, hadis koji govori o vrijednosti vitr namaza. Ovdje ćemo se zaustaviti. Večera smo obradili određena pitanja, veoma bitna, interesantna. Govorili smo o vrijednosti potvrđenih sunneta za podne, za ikindiju, za akšam, za jaciju. Nakon toga smo govorili o određenim pitanjima vezanim za nafilu, kako je pohvalno da se nafila klanja kući i kako je pohvalno da se nafila rastavi od farza, nafila koja se klanja nakon farza. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti na putu istine, molim ga subhanahu wa ta'ala da nas poduči propisima vjere, da nas učini od ljudi koji će dosljedno slijediti sunet Božijeg poslanika i na kraju subhaneke, Allahumma ve bihamdike, ešhedu an la ilaha illa anta astaghfiruke wa atubu ilaik. سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي